da na muzičkim takmičenjima neki od izvođača od svakog člana žirija dobije maksimalni broj bodova. Onda se žiri dodatno sastane i odluči da taj izvođač ponese i posebnu, specijalnu nagradu. Upravo je nosilac takve jedne specijalne nagrade, 11-godišnja Jana Jakovljević, održala koncert na violini u sredu u kamernoj sali muzičke škole u Vojki. Svirala sam na međunarodnom takmičenju Ohrid, gde sam osvojila prvu nagradu, 100 poena, i to mi je najvažnija nagrada u kojoj sam bila na kom takmičenju, a skoro sam osvojila laureat na Memorial Dušan Protić u Lisinskom. Spremam se za solistički u Sanu 7. aprila i za takmičenje i za republičko takmičenje. Pred punom salom odsvirala je dela Mozarta, Dvoršaka, Berioa i kompoziciju Johna Williamsa iz filma Schindlerova lista Stevena Spielberga, a na klaviru ju je pratio profesor Dušan Grozdanović. Na koncertu su kao gosti nastupili polaznici odseka tambure pre muzičkoj školi Ljubinka Lazića sa delima Mozarta, Dvoržaka i Baha, kojim će se predstaviti na idućim tamburaškim svečanostima u Novom Sadu. Događaj je još jedan u nizu koncerata koji se mimo školskog programa odvijaju u kamernoj sali ove muzičke škole. Nakon koncerta Bojane Sovi u februaru, Jane Jakovljević u martu, sledi još jedno iznenađenje vrhunske klasike u aprilu mesecu.